Dobroveče, ja sam Amira Jablan, ovo su priče od Dnevnika. Autobuska stanica i dalje blokirana, radnici najavljuju štrajk glađu. Dogovor postignut, počelo izdavanje recepata za lijekove sa esencijalne liste. Istražujemo jesu li tačne tvrdnje o visokoj cijeni gradnje autoputa kroz našu zemlju. Grad Zenica nije uspio pronaći rješenje za spas svog gradskog prijevoza. Preduzeće Zenica Trans ne vozi već 4 dana. Radnici upozoravaju do ponedjeljka će čekati da gradske vlasti ponude rješenje, a ukoliko izostane, najavljuju za utorak generalni štrajk. Gradsko vijeće Zenice na vanrednoj sjednici nije uradilo ništa za preduzeće Zenica Trans, koje je Poreskoj upravi federacije dužno 4 miliona konvertibilnih maraka. Sjednicu je na početku prekinuo gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović. Pozvao je vijećnike da prvo usvoje budžet pa tek onda da raspravljaju o tome kako da pomognu Zenica Transu, što su vijećnici odbacili. Gradonačelnik tvrdi da je dug Zenica Transa 15 miliona, a ne 4, što je 1/3 zeničkog budžeta, te je i ranije predlagao da se oformi novo gradsko preduzeće dok se sadašnje ne sanira. Dragi radnici, ne samo Zenica Transa, nego svi državni i javni preduzeća, čuvajte svoja preduzeća. Ovo je sve pokradano zadnjih 20 godina dok nisam ja došao. Jer ni jedna marka duga nije napravljena za moj mandat, čak smo pokazali da može u plusu poslovati 500.000. Čuvajte svoja preduzeća i nije mi jasno zašto niste prije 5 godina, prije 7, prije 10 štrajkali, kad ste vidjeli da se deficit samo akumulira. Radnici Zenica Transa su još 31. decembra 2019. godine vozilima blokirali autobusku stanicu. Tada su rekli kako nemaju goriva za rad koje im dobavljači ne žele isporučiti jer nisu uplatili novac. Nadležni kažu za njih nemaju sluha i tjeraju ih na radikalnije mjere. Mi već 2 godine uporno insistiramo da se riješi konačno pitanje Zenica Transa. Rješenje Zenica Transa je toliko jednostavno da je to za nepovjerovati, ali mi nemamo sagovornika da se riješi to na zadovoljavajući način. Pošto je došlo rješenje za naplatu na iznos 225.000 maraka, da izvršimo uplatu još preostalog dijela glavnice i troškova naplate, a da kamatu ne izmirujemo, da će nas deblokirati, znači nekih 80.000 maraka, znači nećemo izmiriti. Radnici Zenica Transa su građanima uputili izvinjenje zbog trenutne situacije u kojoj se našao grad. Peroni u Zenici i dalje ostaju bez putnika i autobusa do daljnjeg, kao i neizvjesna sudbina 170 radnika Zenica Transa. U nastavku ćemo o nezadovoljstvu radnika u Sveučilišnoj klinici Mostar. Od vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona traže veća prava i insistiraju na novom kolektivnom ugovoru. Opširnije u prilogu Adnana Demića. Zaposlenici Sveučilišne kliničke bolnice Mostar sredinom novembra prošle godine održali su jednosatni štrajk upozorenja, nezadovoljni što vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona nije prihvatila njihov prijedlog novog kolektivnog ugovora. Sindikatu je ponuđeno produženje ranijeg, što za radnike nije bilo prihvatljivo. Kako će se s njima uskoro doći do obostrano prihvatljivih rješenja? Treba napomenuti kako potpisani kolektivni ugovor u zdravstvu zahtijevaju dodatna financijska sredstva, tako da je vlada u proračunu ove godine osigurala i dodatnih 2 milijuna maraka koji će biti usmjereni prema domovima zdravlja i bolnicama. Sindikalisti traže i povećanje satnice sa 2,30 na 2,45 maraka, uvećanje koeficijenta za 0,2 i uvođenje novih kategorija koje nisu imali u starom ugovoru. Posljednji dopis vladi uputili su 20. decembra. U vladi podsjećaju kako su sredstva predviđena novim kolektivnim ugovorima u resoru zdravstva dijelom dužne osigurati i same zdravstvene ustanove, kao i općine i gradovi kao osnivači. Jasno je da će vlada biti u mogućnosti izmiriti sve one obveze koje je preuzela potpisivanjem kolektivnih ugovora. Povećanje ličnog dohotka u slučaju da vlada udovolji sindikatu iznosilo bi oko 130 konvertibilnih maraka. Pacijenti su zadovoljni uslugom u Mostarskoj bolnici i podržavaju napore uposlenika za povećanjem dohodaka. Pa zadovoljan sam. Pa mislim da bi trebalo se povećati plaće jer su dosta i niske plaće. Do sad mi Bog hvala nije trebalo, ali
idem prijateljicu u posjetu i kad vidim sestre na odjeljenju na kojem ona leži, stvarno su sestre posebne i treba im plata i dupla. Ja sam zadovoljan, ali ja sam tu gost, tako da puno ne znam, a ovo što znam je okej. Okay. Osim budžeta, Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona na posljednjoj sjednici u 2019. godini usvojila i rebalans finansijskih planova Zavoda zdravstvenog osiguranja za prošlu godinu. On predviđa višak od 9,2 miliona maraka, koji će se usmjeriti na poboljšanje materijalnog statusa zdravstvenih ustanova, njihovih uposlenika, kao i za poboljšanje zdravstvenih usluga. Apotekari iz Tuzlanskog kantona postigli su dogovor sa kantonalnom vladom o povećanju naknade za izdati recept sa esencijalne liste sa dosadašnjih marku na marku i 50 feninga po izdatom receptu. Značajno je ovo i za uposlenike u apotekama Tuzlanskog kantona kojima će biti povećane plate. Apoteke u Tuzlanskom kantonu obustavile su izdavanje lijekova sa esencijalne liste od 1. januara. Alarm je to bio za kantonalnu vladu koja je popustila pred zahtjevima apotekara da se naknada po receptu poveća sa marku na marku i po. Želim da informišem javnost da smo počeli već danas odmah sa izdavanjem lijekova na recept sa esencijalne liste, da nema više nikakvog kočenja. Da mogu doći u apoteke, lijekovi će se redovno izdavati. Dvodnevni pritisak farmaceuta urodio je plodom. Povećanje naknade za 50% stupa na snagu od 1. januara, ali sredstva će biti uplaćena nakon usvajanja financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Postigli smo dogovor, evo cijena recepta će se povećati retroaktivno od 1.1.2020. godine. Vlada Tuzlanskog kantona, odnosno Ministarstvo zdravstva, uputilo jednu zahtjev prije molbu da se ovo povećanje cijene recepta odrazi i na plate uposlenika koji rade u apotekama, dakle da i oni osjete to povećanje. Građani Tuzle podržavaju zahtjeve farmaceuta. Trebalo bi da bude esencijalna lista, mislim to je sramota šta do čega je došlo. Kako vlast imamo, onda moramo biti spremni na sve i na svašto, a da je realno, apsolutno. Trebaju, hvala Bogu da trebaju, ima te ljude koji ne mogu platiti. Kantonalni premijer zadovoljan je pregovorima, smatra da 20 godina cijena recepta nije povećana, ali dodaje moglo je povećanje biti manje od 50%. Tuzlanski kanton je nažalost imao najmanju naknadu i ja sam potpuno razumio zahtjeve farmaceuta koji su bili i malo veći no što smo mi udovoljili. Smatram da je ovo jedan iskorak i da u buduće ne treba da dođemo u ovakve situacije. Do sada je Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona finansirao 2,6 miliona maraka za recepte na godišnjem nivou, a naknada sa sadašnjim povećanjem će biti oko 4 miliona maraka. Za pacijente koji koriste lijekove sa esencijalne liste, ovaj iznos ne znači puno. U nastavku dnevnika i druge vijesti koje su obilježile dan u našoj zemlji. Komisija za pripremu izbora vijeća ministara pri državnom parlamentu nije dala preporuku za potvrđivanje Mlađana Božovića za ministra za ljudska prava i izbjeglice. Za davanje preporuke bila su 4 glasa za, 4 protiv i 2 suzdržana. Stav komisije sada ide u zastupnički dom koji bira ministre i koji nije obavezan mišljenjem komisije. Suzdržani su bili zastupnici SDA i SBB-a. Potrebne su dodatne konsultacije nakon dobivenih odgovora. Vi znate da smo mi ovdje svi kao predstavnici stranaka u ovoj komisiji. Svaki politički subjekt ima po jednog predstavnika u komisiji. Ne zato što smo opozicija, da smo isključivo glasali protiv i prošli put i pretprošli put i danas, zato što smo izuzetno nezadovoljni kvalitetom odgovora. I skoro nikakav odgovor nismo dobili. Novo izabrani predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo Mirza Čelik zakazao je za 8. januar hitnu sjednicu na kojoj bi se razmatrale tačke koje su značajne za normalno funkcionisanje kantona Sarajevo i njegovih institucija. Najavio je da će u ponedjeljak ispred kabineta predsjedavajućeg, bez obzira ima li pečat ili ne, uputiti dopis premijeru i članovima vlade za radni sastanak da bi se dogovorili oko daljnjih aktivnosti. Mitropolit Dabrobosanski Hrizostom je u svojoj božićno-novogodišnjoj poruci pozdravio sve ljude dobre volje, nezavisno koje su religije ili vjere. Istakao je da bez dobre volje među ljudima nema ni mira na zemlji, niti slave Bogu na visinama. Dopustimo ljubavi i dobroj volji da nadladaju naše razlike i zavađe, kako one iz prošlosti, tako i ove sadašnje. Mislimo i govorimo različito, jer smo različiti, ali ne dopustimo da naše različitosti budu ispunjene mržnjom i netrpeljivošću.
Slijedi priča o eventualnom povećanju penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali i očekivanjima samih penzionera. Fahrudin Dirkić penzionir je čija penzija iznosi 370 maraka. Zato u kesu idu samo osnovne životne namirnice. Uprkos tome, od penzije preživjeti mjesec dana ne može. Mora dodatno da radi. Za njega minimalno povećanje ne znači ništa. Ništa od povećanja toga nema. Neko ostaje sebi to. Ja bih dao i penziju. Bio sam u kuvetu, pomogu rad. 73 godine imam. Slično misle i ostali penzioneri. 60% njih u federaciji prima minimalnu penziju od 371 marku. Kažu teško prežive mjesec dana. Da teško žive penzioneri znaju i udruženju penzionera. Stoga kažu da su se stekli uslovi za vanredno povećavanje penzija, pa su zato i tražili da do povećanja dođe, a što je predvidio jedan član zakona o PIU. Tačnije, član 80 je kazao da se može donijeti odluka o vanrednom usklađivanju penzija pod dva uvjeta. Prvo, da je rast BDP-a u prethodne dvije godine bio preko 3% i da u istom periodu nema deficita u budžetu federacije. Zato, kaže predsjednik udruženja, trebalo bi da se počne primjenjivati od 1. januara. To je sadaka. Pa ja dam 5 maraka kad siđem u grad onim koji nemaju. Pa eto, i to je dobro čut, a hoće li se ostvariti, to je pitanje. Ne može doći do povećanja, da god oni ne namire svoje račune. Ja se nadam da će isrost još, a ne povećati bolnu slabotu. Ne znači ništa. Ja se divim tim ljudima kako oni uopšte mogu izdržati sa onim što primaju. Šta mogu kupiti? Kruh, mlijeko i eto, može biti novine. Iako iz udruženja penzionera kažu da vjeruju da će do vanrednog povećanja penzija doći, u zavodu PIO to još uvijek ne mogu zvanično potvrditi. Čeka se izvještaj za 2019. godinu. Inače, od kada je zakon o PIO usvojen 2018. godine, penzija se povećala 4 puta, a tek toliko da je sa minimalne od 350 došla do 371 marku. Špekuliše se o tome kako se u Bosni i Hercegovini gradi najskuplji autoput u regiji, pa i u Evropi. Istraživali smo ove priče i saznali da konkretne brojke govore sasvim drugačije. Priča Almira Šarenkape. Na cijenu izgradnje autoputa utiče veliki broj elemenata. Najočigledniji su cijena radne snage, materijala koji se ugrađuju, kao i mehanizacije angažovane na izgradnji. Međutim, to nisu najznačajniji faktori koji utiču na cijenu. Pa ključni element je geologija. Stijenska masa kroz koju prolazi autoput. Bila to brdo, pa je tunel, bila to neka rijeka, pa je most, bila to samo trasa. Terzić ističe kako bi daleko jeftinije bilo ako bi se jednom izvođaču dodijelila gradnja dionice od nekoliko desetina kilometara. Međutim, izvori finansiranja diktiraju usitnjenost dionica koje se grade, što dodatno poskupljuje gradnju. Imamo tunel Ivan od 2 kilometra i imamo oko 5 kilometara trase od izlaza iz tunela Ivan do Trčina. Po prirodi stvari to bi trebao biti jedan lot. Međutim, tunel Ivan financira EBRD, trasu od Trčina do tunela Ivan financira Evropska investicijska banka. To su dva tendera, dva lota. Tvrdnje o visokoj cijeni gradnje autoputa kroz našu zemlju Terzić demantuje konkretnim brojkama. Cijena izgradnje jednog kilometra otvorene trase na koridoru 5C trenutno košta između 3 i 6 milijuna eura. Istovremeno, u Srbiji se gradi autoput gdje jedan kilometar otvorene trase košta blizu 6,5 milijuna eura. Prema ugovorima za izgradnju tunela Zenica i Ivan, s obzirom da će se probijati po dvije cijevi, cijena će iznositi između 11 i 14 milijuna, uključujući i njihovo opremanje. Slovenija će gradnju tunela Karavanke platiti 28 milijuna eura po kilometru, bez opremanja, koje čini 30% ukupne gradnje. Postoje mišljenja i da cijena ne bi trebala biti glavna tema kada se govori o gradnji autoputa. Da, cijena je porasla, ali ono što nije poraslo, to su novi kilometri. Nažalost, u zadnjih 4 godine mi nismo otvorili ništa novo. Mi moramo daleko, daleko više, intenzivnije
graditi autocestu na području Bosne i Hercegovine. Lindov ističe kako bi se u narednom periodu pažnja trebalo usmjeriti na gradnju brzih cesta, pogotovo one koja treba da ide Lažvanskom dolinom. Bliski istok je pred novim velikim sukobom nakon nove eskalacije odnosa, odnosno sukoba Sjedinjenih Američkih Država i Irana. Amerikanci su u Bagdadu ubili najmoćnijeg iranskog generala Kasema Sulejmanija. Pentagon je potvrdio da je likvidacija naredba predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa. Kasem Sulejmani, drugi najmoćniji čovjek u Iranu, ubijen je u napadu bespilotne letjelice na aerodromu u Bagdadu. Ubijeno je 6 osoba, među njima i bliski Sulejmanijev saradnik i zamjenik šefa proiranske paravojne formacije Abdul Mahdi al-Muhandes. Bijela kuća je navela da je udar bio usmjeren ka osujećenju kreiranja budućih iranskih napada. Nekoliko minuta prije saopćenja zvaničnih institucija SAD-a, Donald Trump je na svom Twitter nalogu objavio sliku američke zastave bez komentara. Iz Irana su stigle žestoke reakcije. Iranski ministar vanjskih poslova sve je nazvao aktom terorizma. Američko djelo međunarodnog terorizma, ciljanje i ubistvo generala Sulejmanija, najefektivnijeg borca protiv Islamske države, grupe Al-Nusra i Al-Kaide, je izuzetno opasna eskalacija. Sjedinjene Američke Države će snositi odgovornost za sve posljedice ove akcije. Vrhovni vođa Irana, Ajatolah Ali Hamnei, zakleo se na osvetu i proglasio trodnevnu žalost u zemlji. Čin su osudili i brojni Iranci koji su nakon molitvi izašli na proteste. Vjeruju da sve vodi daljoj napetosti na Bliskom istoku. To će definitivno povećati nasilje, ali u osnovi se ne slažem sa nasiljem i sukobom. Vjerujem da su ljudi koji se kreću u pravcu mira i pregovora radi postizanja svojih ciljeva puno bolji. Poziv na smirivanje tenzija uputile su brojne svjetske sile. Kina se oduvijek protivila upotrebi sile u međunarodnim odnosima i poziva sve strane da se ozbiljno pridržavaju misije i načela povelje UN-a i osnovnih normi međunarodnih odnosa, kako ne bi dodatno eskalirale napetosti. State Department je pozvao američke građane da hitno napuste Irak, a irački parlament će sutra na vanrednoj sjednici raspravljati o američkom vojnom prisustvu u toj zemlji. Zbog novih napetosti na Bliskom istoku, na azijskim berzama su cijene dionica pale s najviših nivoa u 18 mjeseci, dok su cijene nafte porasle. O situaciji na Bliskom istoku za dnevnik o kanala u 17 sati govorio je Hajrudin Somun, bivši diplomata i novinar. Razgovarala Indira Šahbazović. Teško da može biti, ko što svi misle da će biti rat, teško da će izbiti rat između Amerike i Irana. Jer ne vjerujem da želi ni jedna ni druga strana. Ovo bi više bilo Trumpov potez već na početku godine u kampanji da dobije novi mandat. Znate, a Iran je jedna od stvari na kojima on inače jaše na tom problemu od kako je došao na vlast. I zaoštrava do maksimuma je sad zaoštrio odnose sa Iranom, kome je inače nametnuo najteže sankcije uopšte u modernoj istoriji. Tako da iranski narod veoma teško živi. Međutim, ovakav jedan potez, ubistvo ovog generala Kasema Sulejmanija, može još više da ujedini Irance i da zaborave malo na svoje nevolje. Nepoznati muškarac nožem je ubio jednu osobu i ranio dvije u parku u Parizu, nakon čega ga je policija usmrtila. Za sada nema saznanja o motivima napadača. Inače, u posljednje 4 godine francusku prijestolnicu potreslo je nekoliko napada koji su rezultirali brojnim ljudskim žrtvama. Nakon što smo dobili poziv, uputili smo se na mjesto događaja. Policija je opkolila predio oko parka i zaista sve se brzo dogodilo. Kolege su morale neutralizirati napadača. Do kraja dnevnika pogledajte i druge aktuelnosti iz svijeta i regije. Australijska mornarica započela je evakuaciju više stotina zarobljenih ljudi iz jugoistočnog grada Malakute uoči novog talasa vrućine. Najmanje 20 ljudi izgubilo je život od početka sezone požara, više od 1300 kuća je uništeno i 5,5 miliona hektara je izgorjelo.
Broj poginulih od poplava u Džakarti, glavnom gradu Indonezije, porastao je na 43. Monsunske kiše na bujale rijeke potopile su najmanje 182 naselja u Džakarti i prouzrokovale klizište na periferiji grada. Oko 397.000 ljudi potražilo je utočište u skloništima širom gradske oblasti. Više od 5.000 navijača Crvene zvezde protestiralo je sinoć ispred ambasade Crne Gore u Beogradu kako bi pružilo podršku Srbima u toj susjednoj zemlji zbog nedavno donesenog zakona o slobodi vjeroispovijesti. Navijači su zapjevali pjesme usmjerene protiv Mile Đukanovića, a neko od okupljenih upalio je vatromet kojim je zapaljena zastava Crne Gore. Istovremeno dok predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavljuje da će Badnje veče provesti sa Srbima na sjeveru Crne Gore. Ambasador Srbije u Crnoj Gori Vladimir Božović u skladu sa instrukcijom Ministarstva vanjskih poslova Srbije odbio je da primi protestnu notu Ministarstva vanjskih poslova Crne Gore. Dačić je kazao da ambasador Srbije nije primio notu Podgorice jer je to, kako je ocijenio, pokušaj da se nađe alibi za krizu u Crnoj Gori. Još jedna vijest iz regije. Skupština Republike Sjeverne Makedonije sa 101 glasom potvrdila je tehničku vladu koja bi prema dogovoru političkih stranaka trebala organizovati prijevremene parlamentarne izbore 12. aprila ove godine. Premijer u tehničkoj vladi je Oliver Spasovski, dosadašnji ministar unutrašnjih poslova. Parlament je ranije potvrdio ostavku bivšeg premijera Zorana Zaeva, koji je najavio ostavku nakon što Komisija Evropske unije nije dala zeleno svjetlo za početak pregovora za članstvo u Uniji, nakon čega su političke stranke pristale na održavanje prijevremenih izbora u organizaciji tehničke vlade. Slijede aktuelnosti sa društvenih mreža i vaše reakcije na naše priče. Predstavlja ih Ema Đananović. Dobro večer. Među našim jučerašnjim pričama najboljom ste izglasali priču iz opštine Istočni Drvar. Stanovnika ove opštine je manje nego zaposlenih u lokalnoj šumariji, što povlači pitanje je li politici u Republici Srpskoj drvo bitnije od stanovništva. Jedna od naših današnjih priča dolazi iz Zenice. Radnici javnog komunalnog preduzeća Zenica Trans su zbog nedostatka goriva za rad blokirali autobusku stanicu u ovom gradu. Ukoliko im gradske vlasti ne pomognu, radnici će stupiti u štrajk glađu. Tim povodom naše pratioce na Instagramu smo pitali podržavaju li ovaj potez radnika Zenica Transa, a većina čitaoca odgovorila je potvrdno. A u regionu je drugi dan za redom najaktuelnija tema debata predsjedničkih kandidata u Hrvatskoj. Kao i obično, Twitter se najviše zabavio ovom temom. Jedan od korisnika uvjeren je da je Kolinda Grabar-Kitarović unaprijed dobila pitanja koja će biti postavljena na debati. Oni više raspoloženi za šalu uporedili su debatu Kolinde i Milanovića sa nekim starim bračnim parom u trenucima svađe. Predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel novim tweetom prenio je radosnu vijest iz Austrije. Naime, ova država postaje evropski lider u borbi protiv klimatskih promjena. Dodao je da je ovim Austrija potvrdila svoju predanost evropskim projektima te da nova godina nije mogla početi bolje. Željko Joksimović je na svom Instagram profilu prenio utiske sa novogodišnjeg koncerta u Sarajevu. Zahvalio se svima koji su uz njegove hitove dočekali 2020. i poželio svima veličanstvenu i nezaboravnu godinu. Nastavite pratiti hashtag naše priče narednih dana, a novi pregled društvenih mreža donosimo vam u ponedjeljak. Želimo vam ugodan vikend. Toliko za večeras. Pratite Dnevnik O kanala. Sutra u 17 sati sa vama će biti kolega Andi Mioć. Ugodno večer.